usluga Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, a vezana je uz lakše dostavljanje podataka za buduće umirovljenike. O čemu se radi pojasnit će nam pomoćnik ravnatelja za mirovinsko osiguranje, gospodin Šimo Šiljeg. Dobar dan. Dobar dan i poštovanje vama i vašim gledateljima. A s nama u studiju je i gospodin Luka Ljubičić, pomoćnik ravnatelja za informatiku. Dobar dan, poštovanje svima. Što sad ova usluga znači za korisnike, gospodine Šiljeg? Ova usluga e-kontrole zapravo je nova usluga zavoda, Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, nadograđena u postojećoj usluzi Lana mirovinskog, a namijenjena je za naše poslodavce. Poslodavcima je omogućeno da elektroničkim putem, bez potrebe predaju u papirnatom obliku, dostavljaju dokumentaciju potrebnu za sam postupak kontrole podataka o kojima ovisi ostvarivanje prava iz mirovinskog osiguranja. Zapravo sva propisana dokumentacija, a to je rekapitulacija, popisi radnika s beneficiranim stažem, sva ostala financijska dokumentacija potrebna za izradu zapisnika o kontroli može se jednostavno izraditi i dostaviti zavodu u elektroničkom obliku. Na temelju takve dokumentacije zavod će izraditi zapisnik o kontroli u elektroničkom obliku, dostavit će ga u informacijski sustav poslodavca i zapravo će omogućiti dostupnost zapisnika odmah neposredno nakon izrade. Dobro, sad gospodine Šiljeg, kad ste vi to sve tako lijepo objasnili, dolazimo do prakse. Kako će sad to dakle u praksi izgledati? Puno je tu nekakvih dokumenata, papira koje čovjek koji ide ka ostvarenju prava budućeg umirovljenika mora zapravo pribaviti i dostaviti. U kolikoj mjeri će sad sve to zapravo ubrzati cijeli taj postupak? Pazite, do sada je bila kontrola također regulirana brojnim zakonskim i podzakonskim propisima još praktički od 90. godina pa i prije. Sada smo mi prvo promijenili normativni akt, to je 13.12.2021. godine donijeli smo novi pravilnik o postupku i načinu kontrole gdje smo implementirali upravo elektroničku kontrolu. Šta to znači za naše poslodavce? Znači da će zapravo oni sada izravno, oni su praktički već registrirani u Lani, dobijati zamolnicu, dobijati obavijest o kontroli podataka na osnovu koji će dostavljati sve podatke kojima se utvrđuje zapravo pravilnost podataka o stažu osiguranja, o plaćama, osnovicama, zapravo svemu što je relevantno za mirovine naših građana. I to će moći izravno zapravo i generiranje podataka dostaviti Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje. Zapravo znači za poslodavce benefite ne samo u smislu administrativnog rasterećenja, nego u smislu smanjivanja troškova, generiranja podataka i tako dalje. Gospodine Ljubičiću, je li bilo teško zapravo provesti ovaj, pretpostavljam, vrlo zahtjevan i kompleksan poduhvat? Pa zapravo ovo je samo jedan od projekata koji vodi Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, koji za svrhu ima administrativno rasterećenje gospodarstva i naravno da svaki projekat ima svoj izazov i svaki projekat zahtijeva pomno praćenje i aktivnosti načina koji bi on polučio kvalitetne rezultate i očekivanja koja u principu svi mi očekujemo kao menadžment zavoda, a sa tehničkog aspekta u principu svaki projekat ima nekakve svoje specifičnosti, tako i ovaj projekat u suradnji sa vanjskim partnerima smo uistinu napravili to u rekordnom roku i očekujemo da će takvih projekata biti u narednom periodu poprilično puno. Pogotovo je bilo ovdje izazova zato što smo u specifičnim okolnostima radili ovaj projekat, to je COVID okruženje, s druge strane imali smo i određene poteškoće nakon posljedica sa potresom, sve to skupa je iziskivalo da aktivnosti na projektu smo morali biti na visokoj razini organizacije i s te strane evo, ponosni smo da smo upravo taj projekat priveli na krajem ove protekle godine i ovih dana ide u produkciju. Koje još usluge zapravo vi nudite? A nije tu sad samo ovaj projekt i ova usluga. Dakle, do raznih se podataka zapravo može doći kroz sustav. Apsolutno. Znači, što se tiče samih usluga, mi najčešće dijelimo te usluge u 3 razine. To su zahtjevi za ostvarivanje prava, znači iz mirovinskog sustava, zahtjevi za dječji doplatak, zahtjevi za invalidsku mirovinu, za privremenu invalidsku mirovinu, obiteljsku mirovinu i za dugogodišnjeg osiguranika i za korisnika i tako dalje. S druge strane imamo razne potvrde koje u principu koriste
naši građani, naši korisnici koji koriste druge institucije da bi prilikom zapošljavanja znači novih resursa kroz svoje poslovne procese. Imamo niz znači poslovnih procesa i usluga koje nudimo prilikom razmjene podataka. Trenutno razmjenjujemo podatke sa oko 70 institucija kako na razini Republike Hrvatske, tako i izvan Republike Hrvatske, i to su mahom znači poslovni procesi koji reguliraju prava iz mirovinskog osiguranja, koji reguliraju prava znači vezano uz potvrde o životu, razmjene podataka sa pojedinim institucijama na razini Republike Hrvatske. Uzmimo REGOS, FINA, banke, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, Hrvatski zavod za zapošljavanje i tako dalje. Znači, s te strane uistinu jako puno usluga nudimo. U narednom periodu planiramo još 4-5 novih usluga pustiti. Do kraja godine smo u fazi već pokrenutih novih projekata koji se tiču eHZMO-a, koji će digitalno transformirati zapravo kompletan portfolio poslovanja zavoda i dignuti na jednu višu razinu. Niz aktivnosti koje smo morali poduzeti da bismo stvorili opće preduvjete da možemo krenuti dalje, to su organizacijski, procesni i tako dalje. Znači, ono što je bitno naglasiti, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je izrasto kompleksna institucija, složena institucija, znači skrbimo za veliki broj korisnika, a s druge strane ono što isto tako možda na neki način se trebamo i pohvaliti, ove godine slavimo 100 godina postojanja HZMO-a, 53 godine postojanja informatike u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje i jedna smo od institucija koja hendla najveći dio nacionalnog budžeta Republike Hrvatske. I samim tim izuzetno stavlja veliko opterećenje na nas i zahtjeve da svi projekti moraju biti pomno praćeni u koordinaciji ne samo sa našim resornim ministarstvom, nego i sa drugim tijelima na razini Republike Hrvatske. Gospodine Šiljak, što ovo konkretno znači, evo sva ova digitalizacija, ubrzavanje zapravo pribavljanja svih tih potrebnih papira za same djelatnike? Pretpostavljam da će i to uvelike i njih rasteretiti, pa će moći, ne znam, taj posao biti drugačije posložen, da sad ne ulazim u vaš unutarnji ustroj. Da, prije svega bih htio reći da na neki način mi smo zaokružili digitalne usluge koje smo producirali prošle godine sa ovom drugom fazom gdje smo uveli samu digitalizaciju kontrole podataka. O čemu se radi? Mi smo prošle godine, na što smo iznimno ponosni, zapravo omogućili jedinstveni način digitalnog prikupljanja svih prijava za vođenje matične evidencije. Odnosno, mi smo implementirali s novom e-uslugom i novu elektroničku prijavu, a to je MPP1, dakle prijava promjena podataka o utvrđenom stažu osiguranja i plaće. Radi se o jednoj značajnoj prijavi koja se zapravo producira u samom postupku kontrole podataka, a zapravo je poslodavci uspostavljaju za svoje osiguranike, bilo sadašnje, bilo prošle, kad nekakvi podaci o stažu i o plaći nedostaju. Simbolika je da smo prošle godine implementirali MPP1, dakle tu novu prijavu, i zaokružili čitav proces digitalnog prikupljanja, obrade, arhiviranja i za naše radnike takvih prijava, a ove godine digitalizirali smo i samu kontrolu kroz koju se također takve prijave uspostavljaju. Evo, samo ću naglasiti nekakvih par statističkih parametara koje potvrđuju zapravo naša nastojanja da digitaliziramo što više naših usluga. Mi smo početkom 2014. godine u siječnju imali samo 8% elektroničkih prijava od ukupnog broja prijava. Dakle, ima tu puno i papirnatih prijava je bilo. A sada, na kraju 2021. godine, odnosno početkom 2022. imamo prosjek elektroničkih prijava rekordnih više od 90%. Htio bi naglasiti da su naši građani putem portala e-građani također zainteresirani za naše brojne potvrde koje koriste u svrhu ostvarivanja različitih prava. Najaktualnija je recimo potvrda elektroničkom zapisu podataka o radnopravnom statusu. Ona sadrži podatke prijavne odjave, podatke o stručnoj spremi, temeljnom i dodatnom obrazovanju. Mi smo prošle godine izdali 443.000 takvih potvrda samo u elektroničkom obliku, a 2014. bilo ih je 53.000. Što se tiče samih naših radnika, naravno da će im biti lakše. Mi smo sada prije faze implementacije samog projekta osigurali njihovu edukaciju. Evo, s današnjim danom objavljene su nove korisničke upute za naše radnike. Biće objavljene korisničke upute za same poslodavce na stranicama Lana mirovinskog upute. U tom smislu krećemo se
s implementacijom samog novog poslovnog procesa. Gospodine Ljubičiću, koliko će zapravo sad ta sveobuhvatna digitalizacija pomoći u tome da bude nekih manjih, da bude manje grešaka u smislu, ne znam, da su ljudi zaboravili donijeti neki papir ili nešto krivo piše ili nešto treba ispraviti pa donijeti opet, koliko se zapravo tu olakšava korisnicima i poslovnima, a evo i fizičkim osobama? Pa da, apsolutno se olakšava. Ono što treba uistinu naglasiti, ne olakšava se samo našim korisnicima, nego se olakšava cjelokupni poslovni proces koji je u pozadini integriran, koji koriste naši djelatnici da bi regulirali pojedine aktivnosti, prava i tako dalje sukladno podnesenim zahtjevima. Znači, svaki proces koji je bilo moguće automatizirati, da možemo preuzeti podatak od bilo kojeg tijela državne uprave, da ga ne mora popunjavati naš krajnji korisnik, to smo napravili. Još uvijek pred nama postoje izrazito veliki izazovi, jer ima dosta institucija s kojima smo pokrenuli daljnju razmjenu, preuzimanje podataka i na ovaj način definitivno je pravi smjer u digitalnoj transformaciji. Sve ono što je moguće u elektronskom obliku prikupiti, da građani ne mora ručno popunjavati, to je s jedne strane olakšanje građanima, olakšanje našim ljudima, zato što u principu oni papirnati oblici ispunjenih obrazaca se na neki način i oni moraju digitalizirati, samim tim zahtijevaju određeno bilo prepisivanje ili slične aktivnosti da bi se pokrenuo zahtjev, stavi u proceduru za ostvarivanje nekakvog prava. Tipični primjer, u zadnjih godinu dana smo, kad govorimo o sveukupnoj digitalnoj transformaciji zavoda, napravili više digitalizacije nego u prethodne 2 godine. U prethodne 2 godine smo napravili više digitalizacije nego u prethodnih 10 godina. Znači, definitivno imamo jedan ozbiljan progresivan rast koji je posljedica ozbiljne organizacije, posljedica promjene poslovnih procesa i posljedica uvođenja novih tehnologija koje nam na puno jednostavniji način mogu pomoći u toj digitalnoj transformaciji. Gospodine Šiljeg, evo baš smo upravo u protekle 2 godine bili prisiljeni zapravo puno toga obavljati online, možda i kad ne bismo to željeli, morali smo. Pa tu se zapravo pokazalo koliko je važno, dakle, olakšati evo i nama kao korisnicima i poslodavcima, a i vama, da se sve to ishoduje što je brže moguće. Upravo tako. I mene je samo iznenadilo koliko smo i mi postigli efekte poslovanja, odnosno izvršavanja nekih radnih zadataka i za vrijeme dok su naši radnici, radi svih okolnostima koje smo prošle godine bili izloženi, a radi se o COVID-u, potresu koji je dosta narušio zgradu središnjih, odnosno područnih ustrojstvenih jedinica u Zagrebu. Zapravo radnici su ostvarili izvanredne rezultate i zapravo su se dosta prilagodili i novim modelima. A naravno i online usluge su u tom smislu zapravo se dodatno razvili. Gospodine Ljubičiću, ima ljudi, i to ne mali broj, koji su svoju plaću zaradili evo, u nekoj od država Europske unije ili u nekim susjednim zemljama u regiji. Na koji način zapravo su oni umreženi? Imali tu razmjene podataka? Do kud ste došli u tom procesu? Apsolutno. Što se tiče ne samo radno zaposlenih, nego i umirovljenika koji su ostvarili svoja prava u nekim zemljama članicama Europske unije ili zemljama članicama bivše Jugoslavije, apsolutno postoje razmjene podataka sa tim institucijama. Najudaljenija država s kojom razmjenjujemo podatke je trenutno Australija. Pored ove razmjene podataka za ostvarivanje prava iz mirovinskog osiguranja, trenutno smo u funkciji zapravo puštanja novih usluga koji se tiču za ostvarivanje radno zaposlenog stanovništva i samozaposlenog stanovništva, to je za podnošenje takozvanih A1 prijava, gdje ćemo na neki način isto puno jednostavnije, puno kvalitetnije omogućiti građanima koji zahtijevaju takve potvrde, a na godišnjoj razini ih je preko 70.000, da ovaj put mogu putem sustava e-građani podnijeti takav zahtjev, a radno zaposleni gdje potvrde podnose samo poslodavci, moći će putem sustava e-lana podnijeti takav zahtjev. Tako da na tom polju apsolutno je itekako bitna koordinacija sa drugim zemljama članicama Europske unije, sa nekima imamo malo bolju suradnju,
suradnju, s nekima malo lošiju. Tehnološki je različit portfolio. Ono što najkvalitetniju suradnju imamo sa Slovencijama u pogledu razmjene podataka, jer smo to digli na tehnološki najvišu razinu. Nažalost, bilo je slučajeva kod umirovljenika koji kada su išli ostvarivati sva ta prava koja zapravo zaslužuju kroz svoj dugogodišnji rad, da se dogodi da dođu i da vide da recimo nisu uplaćeni neki doprinosi ili da nešto nedostaje. Koliko zapravo danas ima takvih slučajeva i koliko zapravo ta digitalizacija pomaže da se na vrijeme otkriju oni koji bi možda evo i zlorabili i krivotvorili čak neke podatke? Znači, što se tiče samog ovog pitanja nedostatka podataka, u svakom slučaju tu je kolega Šiljeg mjerodavan. Evo recite, gospodine Šiljeg. Da. Pa vrlo rado bi se reflektirao zapravo na ovaj vaš upit koji se odnosi na uplatu doprinosa. Pazite, što se tiče samih radnika u radnom odnosu, uplata doprinosa nije relevantna za utvrđivanje staža osiguranja. To je ono što ljudi često zapravo ne znaju i... Tako je. Ali zapravo staž osiguranja na temelju plaćenih doprinosa utvrđuje se sukladno pravilniku koji je to definirao upravo za samostalne obveznike doprinosa, profesionalne djelatnosti, odvjetnike, liječnike i tako dalje, odnosno za obrtnike i tako dalje. Dakle, prije ulaska u mirovinu, naravno da bi se staž priznao na temelju potvrde porezne uprave koje KZMI dobiva, mora se utvrditi da imaju staž osiguranja, zapravo i se priznaje na temelju upravo plaćenih doprinosa za mirovinsko osiguranje. Ali ne za nas, odnosno za sve ljude koji su u radnom odnosu. Naravno, kontrola doprinosa od 2003. godine u nadležnosti je same porezne uprave. Mi u tom smislu, naravno, razmjenjujemo podatke, prvenstveno prijavne odjavne podatke i podatke o radnom vremenu i podatke o plaćama osnovica s poreznom upravom. Na kraju se kroz složene obrade ti podaci uparuju. Kažem, kao što sam i opisao, postupak za samostalne obveznike doprinosa je nešto drugačiji. U tom smislu, kod njih postoje određeni problemi sa neurednom uplatom doprinosa, a ponekad i sa starim razdobljima kad neki podaci nedostaju. Dobro, evo, hvala vam puno na razgovoru i sretno u daljem procesu digitalizacije. Gospodine Ljubičiću i vama također. Evo. Hvala lijepo. Hvala vam puno. Hvala lijepo.